أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أعلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سراما بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hvala Allahu tebareke ve ta'ala koji nam je moguć da se okupimo na ovom mjestu, da govorimo o njegovoj vjeri. I molim Allaha tebareke ve ta'ala kao što nas je okupio na ovom mjestu, da nas okupi inša Allah u džennetu el firdausu zajedno sa Božjim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Večeras sam odlučio da govorimo na temu razmišljanje o Kur'anu. Draga braćo, cijenjene sestre, najveća blagodat kojom je Allah tebareke ve ta'ala počastio ovaj ummet jeste poslanstvo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i objavljivanje Kur'ana plemenitog. To su blagodati kojima je Allah počastio posebno ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kur'an je Allahov govor i riječu, to jest i slovom i značenjem, objavljen da Allaha tebareke ve ta'ala posljednjem Božijem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam i nije stvoren. To je jedna od definicija Kur'ana. Kur'an je objavljen cijelom čovječanstvu, i ljudima i džinima. Znači, Kur'an nije samo objavljen ljudima, već i znači, pored ljudi i džinima. Znamo predaju kojima stoji da je poslanik alejhi selam išao i pozivao i džine. Znamo da od džina ima i muslimana i nevjernika, kao što ima među nama ljudima. Kaže Allah tebareke ve ta'ala: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Hvala neka je onaj koji je objavio Furkan svome robu, misli se Furkan na Kur'an, da bi bio opomena svjetovima, znači svim svjetovima, i ljudima i džinima. Allah tebareke ve ta'ala u Kur'anu spominje neke od karakteristika Kur'ana, neke od osobina Kur'ana o kojim želim večeras da govorimo. Znači, večeras ćemo govoriti o dvije stvari. O osobinama, svojstvima, karakteristikama Kur'ana i druga stvar, naše obaveze prema Kur'anu. Prvo ćemo se upoznati sa Kur'anom, šta je to u stvari Kur'an, koje su to njegove osobine, karakteristike koje ga krase, a zatim da vidimo šta je na nama da činimo naspram Kur'ana plemenitog. Prva od tih karakteristika jeste da je Kur'an hudan lil muttaqin, uputa bogobojaznima. Znači, prva karakteristika koju Allah tebareke ta'ala spominje u Kur'anu u drugoj suri Kur'ana, prva sura, sura Al-Fatiha, a druga sura Al-Baqara, gdje Allah tebareke ta'ala kaže: Alif lam mim, zalika al-kitabu la rayba fih, hudan lil muttaqin. Alif lam mim, to je knjiga u koju nema nimalo sumnje, uputa bogobojaznima. Znači, Kur'an je uputa bogobojaznima na prvom mjestu. Druga od karakteristika Kur'ana jeste da je on uputa ljudima. U istoj suri, malo kasnije, Allah tebareke ta'ala kaže: Šehru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas. Mjesec Ramazan u kome je objavljen Kur'an, on je uputa ljudima. Uputa ljudima. Kažu učenjaci, što tiče upute
bogobojaznima, to jest da im osvjetljava, rasvjetljava pravi put, da im bude vodič ka Allahu tebareke ta'ala. A što se tiče upute ljudima, misli se na to da je on njima putokaz da izađu na pravi put. Znači oni koji nemaju predrasuda prema Kur'anu, prema Islamu, ukoliko žele da se upoznaju i priđu Kur'anu bez ikakvih predrasuda, on će ih uz Allahovu pomoć izvesti na pravi put. Znači on je putokaz običnim ljudima, znači koji nisu vjernici, koji nisu bogobojazni, da izađu na pravi put koji vodi ka Allahu tebareke wa ta'ala. Dalje ga je opisao Allah tebareke wa ta'ala da je on taj koji ukazuje na ono što je najispravnije, da te vodi onome što je najbolje, najispravnije. Kaže Allah tebareke wa ta'ala: Inna hadal Kur'an jehdi lillati hiya aqwam. Doista ovaj Kur'an vodi onome što je najbolje, upućuje na ono što je najbolje. Stoga, dragi brate i cijenjena sestro, ukoliko želimo da dođemo ka onome za koje mislim da svi žudimo, a to je susret sa Allahom tebareke ve ta'ala i gledanje u njegovo lice, ulazak u džennet, da Allah tebareke ve ta'ala bude s nama zadovoljan, treba da vidimo šta nam tu Kur'an poručuje, šta od nas traži, kako bismo došli do tog željenog cilja. Dalje, četvrta od karakteristika kojom Allah tebareke ve ta'ala opisuje Kur'an jeste da je on ruh, duša, opisuje ga kao duša. Znamo da svako tijelo, da bi hodilo ovim svijetom, ovim dunjalkom, mora imati u sebi dušu koja ga pokreće. Tako isto, Kur'an je duša za srce, koji znači pokreće srce ka pokornosti Allahu tebareke ve ta'ala. Duša za tijelo, kao što ne može biti tijelo na ovom svijetu da hodi ovom zemljom bez duše, tako isto srce koje nema u sebi Kur'ana, koje ne uči Kur'an, nema u sebi duše koja ga pokreće ka hajru, ka onome što Allah tebareke ve ta'ala raduje. Peta od osobina jeste da je Allah tebareke ve ta'ala nazvao Kur'an nurom, svjetlošću. Svjetlost koja vjerniku pomaže da u hodu ka Allahu tebareke ve ta'ala i njegovom džennetu raspozna, vidi ispred sebe prepreke ili vidi one koji ga pozivaju na stramputice, pa da se toga oslobodi i da ide ka pravim putem. Znači pravim putem ka Allahu tebareke ve ta'ala. To je taj nur kojeg ima onaj koji uči Kur'an, koji mu pomaže da raspozna te zamke koje se nalaze na putu, pravom putu. Kaže Allah tebareke ve ta'ala: Ja ejuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. O ljudi, dokaz vam je već stigao od gospodara vašeg i mi vam objavljujemo jasnu svjetlost. Znači Allah tebareke ve ta'ala naziva Kur'an kao jasnom svjetlošću. Šesta od karakteristika jeste da je Allah tebareke ve ta'ala nazvao Kur'an Furqanom, kao što smo spomenuli u prethodnom citiranom ajetu, to je prvom citiranom ajetu večeras, gdje Allah tebareke ve ta'ala kaže: Tebarakelladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Slavljen neka je onaj koji je svome robu objavio Furqan, to jest Kur'an, da bi bio uputa svjetovima. Furqan, to je onaj koji rastavlja istinu od laži, uputu o zabludi. Znači to je jedno od značenja riječi Furqan, da rastavlja istinu od neistine, od laži i uputu od zabludi. I posljednju osobinu koju ćemo večeras pomenuti jeste da je Kur'an šifa, lijek. U arapskom jeziku se kaže šifa, lijek. Kaže Allah tebareke ve ta'ala:
Ja ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. O ljudi, već vam je stigla poruka od gospodara vašeg i lijek za vaša srca. Kur'an služi, draga braćo i cijene sestre, kako kao lijek znači za duše, tako isto lijek za tijela. Znači, Kur'anom možemo liječiti bolesnike koji boluju od tjelesnih bolesti, a također i od duševnih bolesti. Znamo ono kada uđe u osobu džin, koga šetan dotakne i tako dalje, da taki pribjegavaju učenju Kur'ana, jer je Kur'an lijek za takve osobe, Allahovom dozvolom. Znači, Kur'anom se postiže lijek od duševnih bolesti, a također isto i od tjelesnih bolesti. Nam onu predaju da je jedan ashaba učio Fatihu, pa ovom bolesniku i da je Allahom voljom izliječen. Kada se govori o tim rukjama, o učenju Kur'ana bolesnicima, treba imati jednu bitnu stvar vas da na umu. A to je da Kur'an Allahovom voljom pomaže nakon njegovog odobrenja, znači nakon njegovog određenja osobi ukoliko bude učena od strane osobe koja je čvrsto oslonjena na Allaha tebareke ve taala, koja se uzdava Allahu, u Allaha dželle šanu i da on daje lijek. Znači da bi neka osoba bila izliječena Kur'anom, treba da bude Kur'an učen od osobe koja je bogobojazna, koja ima jak tevekul, oslonac na Allaha tebareke ve taala, da se uzdava Allaha tebareke ve taala i da je svjesna da je Allah taj koji daje lijek, a ne on ili njegovo melodično učenje Kur'ana, ili zahvaljujući njegovom zaslugom, ili zahvaljujući njegovim dužim vremenom, znači bavljenjem učenjem Kur'ana i tako dalje. Znači treba da ima čvrst oslonac na Allaha tebareke ve taala. Kada smo spomenuli ovdje tevekul na Allaha tebareke ve taala, to jest oslanjanje na Allaha tebareke ve taala, spomenut ćemo jedan primjer koji se desio Musa alejhi selam. Naime, u njegovom narodu je bio jedan koji se posebno isticao po tome što je vrijeđao Musa alejhi selam. I kada bi god Musa prošao pored njega, Musa alejhi selam, ova bi se okrenuo i dozivao ga, govorio mu: o Musa, zar Allah nije mogao naći nikog pored tebe pa da ga učini poslanikom? Zar Allah nije mogao naći ikog mimo tebe pa da sa njim razgovara? Znamo da je Allah tebareke ve taala razgovarao sa Musa alejhi selam. I tako dalje, smijavao ga, zezao se na njegov račun i Musa alejhi selam je to jedan izvjesni period saburio, trpio i tako dalje. Dok više nije mogao, pa je Allah tebareke ve taala okrenuo se, učinio mu dovu, rekao: gospodar moj, tvoj me rob ezijeti. Pa Allah tebareke ve taala se obraća Musa alejhi selam i kaže: o Musa, ukoliko se moj rob vrati onome prije što je činio, ezijetio te, naredi nečem od mojih stvorenja pa neka ga uništi. Nije prošlo puno vremena, Musa alejhi selam prolazio pored te osobe i ova osoba kao i obično okrene se Musa alejhi selam, kaže: o Musa, zar Allah nije mogao naći ikoga mimo tebe pa da ga učini poslanikom? O Musa, zar Allah nije mogao naći ikoga mimo tebe pa da sa njim razgovara? I počeo se smijavati sa njim. I Musa alejhi selam se tada okreće i gleda. Čemu da naredi pa da ga uništi? Da li da naredi nebesima pa da ga uništi? Da li da naredi brdima pa da se strovali na njega? Da li da naredi vjetru pa da ga uništi? I na kraju se okreće zemlji i kaže: o zemljo, gutaj ga. I zemlja Allahom odredbom uzima tog insana, guta ga u sebe. Propada u zemlju. Kada to ovaj vidi, okreće se Musa alejhi selam, moli ga, vapi: o Musa, molim te, spasi me, nikada više neću to raditi. O Musa, kajem se, oprosti mi, više te neću zijetiti, bit ću dobar. Tako da je Musa, s obzirom da je bio već puno trpio, ne osjeća se na njegove molbe i vapaje, kaže: zemljo, gutaj. I zemlja guta. Ovaj opet vapi, moli: Musa,
spasi me Musa, više nikada neću to raditi, kajem ti se Musa. A Musa i dalje kaže, gutaj zemlju, gutaj. I kada ga zemlja već progutala, Allah te bareke ta'ala obraća se Musa alejhi selam, kaže: o Musa, toliko te moj rob molio da ga spasiš, da je mene samo jednom dozvao, da je rekao: o Allahu, spasi me Musa, ja bi ga spasio od tebe. Znači vidimo da u teškim momentima treba da dovimo, da Allaha te bareke ta'ala molimo. Znači taj rob koji nije imao iskren osnovac na Allaha te bareke ta'ala, koji nije možda ni vjerovao Allaha te bareke ta'ala, kako Allah subhanahu wa ta'ala odaziva se svome robu kada njega iskreno molimo. Pa kaže, samo da je jedno mene zamolio, ja bi mu znači to udovoljio. Iako je bio, znači samim tim što je ezijetio, to Musa alejhi selam prigovarao je Allah te bareke ta'ala. Ali koliko je naš gospodar milosti prema nama, pokazuje nam ovaj primjer. Kaže, samo jednom da me zamolio, ja bi ga spasio od tebe. Zato, draga braćo i cijene sestre, nemojmo našim ovdunjalučkim poslovima, našim ovdunjalučkim nekim željama i ambicijama koje imamo da zaboravimo na Allah te bareke ta'ala. Da ne potežemo prvo neke veze, pa kada sve istrošimo, ja kažemo: gospodaru, pomozi mi. Tražimo posao, pa ganja vezu preko ove, one stranke, daj, možeš ti, kad ništa ne uspijemo da kaže trebamo Allahom dovu učiniti. Znači na prvom mjestu treba da bude dova Allahu te bareke ta'ala, da Allaha čvrsto zamolimo, pa će nam Allah te bareke ta'ala dovu uslišati. Allah voli kad se od njega traži, draga braćo i cijene sestre, a srdi se kada rob od njega ne traži. Da li ima na ovom svijetu osoba koja voli kada odemo njoj, kada možeš li mi posuditi 5000 maraka? I ona je najveći bogataš, ako ima, daće ti, jer znaš da on ima. Ali nije možda to dragije volje, osim kome je se Allah smilovao. A Allah subhanahu wa ta'ala, vidimo kako to suprotno, voli kad se od njega traži, srdi se kad se od njega ne traži. Jedan primjer koji ću vam također spomenuti, u kojem nam se govori kako Allah te bareke ta'ala se brzo svome robu odaziva dovi, jeste jedan slučaj koji se desio u Saudijskoj Arabiji. Prenosi se da je, znači ovo istim događajem, da je jedan musliman vjernik, da mu se rodila kćerka koja nije mogla da hodi na svojim nogama. Bila je mala, kada je odrast, kada su već počeli njene vršnjakinje da hodaju, ona nije mogla. Imala je stopa, noge sve u redu, ali nije mogla da hodi. Kada je napunila 7 godina, to je njenom ocu bilo teško. A imao je običaj prije, kada god želi da nešto Allaha zamoli, ode kod Kabe, iako je stanovao daleko od Kabe, prenosi se ovdje da je oko 700 km bio udaljen od Kabe. Sjedi bi u auto, obuci i hrame, obavio bi umru, tavaf oko Kabe, saj, ošišao se i onda bi ušao u harem Kabe i dovio Allahu te bareke ta'ala. Klanjao i dovio. I kaže, Allah mu je se odazivao. I tada, kada mu se to desilo, ide u Meku, čini umru i nakon toga, nakon što je klanjao koliko mu Allah te bareke ta'ala bio da je da klanja, dovi Allah te bareke ta'ala i kaže, gospodar moj, ja sam zadovoljan sa tvojim kaderom. Ja znam da si ti to odredio nama, ali zbog toga što moja kćerka, možda će njoj biti teško, što vidi sve svoje vršnjakinje, od moje sestre i djeca hodaju, od mojeg brata, znači svi hodaju, ona ne hoda. Zbog nje te, gospodar moj, molim, ja sam zadovoljan sa tvojim kaderom, ali eto, molim te da je izliječiš, da joj daš, da prohoda. To bilo, kaže, spominje se oko 2 sata, kad je završio sa dovom, 2 sata popodne, izašao je iz harema, sjeo u auto i kući nazad. Kada je stigao kući, već je bilo kasno navečer, kuca na vrata zakućana. Kad nije prošlo, malo nekomu otključava, otvara vrat. Kad ono? Njegova kćerka. Znači, i pitao ženu, iznenađen, ovo ženo, šta se desilo? Kaže, subhanallah, ne znam šta se desilo, znam da danas
oko 2 sata samo je ustala i prohodala. Znači, kada je on završio sa dovom, Allah tebareke ta'ala mu odmah se odazvao. Istina, Allah tebareke ta'ala nekad se ne odazove odmah svome robu, ali znaj, dragi brate, cijenjena sestro, da se Allah odazove svome robu ili ti možda od tebe otkloni neku štetu koja se bila nadvila nad tobom, ili ti to zadrži za onaj svijet. Stoga ne smijemo biti nemarni po pitanju dove. Sada da progovorimo o ovom drugom dijelu, a to je naše obaveze prema Kur'anu plemenitom. Prva, imaju 4 te naše obaveze. Prva od tih obaveza jeste da moramo da naučimo Kur'an pravilno, po teđvidu i lijepo učiti i druge njemu podučavati. Znači, prva naša obaveza prema Kur'anu. Mi smo vjernici, muslimani, imamo knjigu, najodabraniju knjigu koja je objavljena svim Božjim poslanicima, to je Kur'an. Šta mi treba da damo tom Kur'anu? Koje su naše obaveze? Prva od tih obaveza jeste da naučimo lijepo, po teđvidu, pravilno, tečno, učiti Kur'an, a zatim njemu druge podučavati. Kaže Allahu poslanik alejhi selam u hadisu koji bilježi Imam Buhari: "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Najbolji od vas, znači najbolji od vas su oni koji nauče Kur'an, a zatim njemu druge podučavaju. To je najbolja skupina, oni koji uče Kur'an, nauče ga, a zatim drugi poučavaju Kur'anu. Zato, draga braćo i cijenjene sestre, treba da svako od nas pogleda kako je njegovo učenje Kur'ana. Da li je to ono učenje kome treba 15 minuta da prouči jednu sahifu, jednu stranicu, ili je to učenje koje zaista, za koje se može reći da je dobro. Svak nek sebe zapita. Ukoliko je slabo, sada alhamdulillah, Allah je mogućio da se može podučiti onaj svaki koji to želi. Pored toga što imaju halke na mnogim mjestima, mnogim džamijama, imamo alhamdulillah ulemu, daije, imame koji su željni da prenesu svoje znanje. Da li rasprostranjenost CD-ova za pouku, podučavanje Kur'anu i tako dalje, na nama je samo da donesemo čvrst nijet i da se potrudimo svakako na tome. Kaže se u jednom hadisu koji bilježi Buhari i Muslim, da je poslanik alejhi selam rekao: "Al-mahiru bil Kur'ani ma'a safarati al-kiram al-barara, walladhi yaqra al-Kur'an wa yatata'ta' fihi wa huwa alayhi shaq lahu ajran." Ja se izvinjam ako može čaša vode samo. Kaže Allahu poslanik alejhi selam: onaj koji vješto uči Kur'an, bit će u društvu meleka časnih pisara. Znači onaj koji lijepo, tečno, po teđvidu uči Kur'an, bit će u društvu koga? Pisara meleka, znači odabrani Allahovi meleka. A onaj koji uči Kur'an, zamuckujući i pri tome mu ima poteškoće, njemu pripadaju 2 nagrade. Hadis bilježi Buhari i Muslim. Da ne bi došlo do zabune, ja to obično ovako nakon svakog, kad god citiram ovaj hadis, pojasnim, pa da neko ne pomisli, vidimo, onaj koji vješto uči Kur'an, spomenu tamo samo jedna nagrada, da će biti u društvu meleka časnih pisara. Dok onaj koji slabo uči Kur'an, zamuckuje, griješi, njemu 2 nagrade. Da ne bi to nekog privuklo pa da kaže ja neću da učim bolje Kur'an, ja hoću da imam 2 nagrade. Znači ovdje razlika između 1 nagrade i razlika između 2 nagrade. Znači drastična, 1, ali vrijedna. 2 ima koristi, ali sigurno se ne mogu obje porediti sa ovom 1. Dalje, hadisi koji govore o vrijednosti učenja Kur'ana je također hadis koji bilježi Imam Muslim
od Ebu Umame radijallahu an, gdje stoji Allahov poslanik alejhi selam rekao: učite Kur'an jer će on doći na sudnjem danu i zauzimat se šefaat činiti za svoje učače. Učite Kur'an, kaže poslanik alejhi selam, jer će Kur'an doći na sudnjem danu. Kada svako od nas bude gledao i interesirao se samo za sebe, kada budem govoriti nefsi, nefsi, da ja sebe spasim, šta će sa mnom biti? Ne interesuje mene ni moji roditelji, ni moja hanuma, ni moja djeca, ni moja braća, ni moje sestre, nefsi, nefsi, moja duša. Šta će sa mnom biti? Svak nek se brini za sebe. Tada dolazi Kur'an. Allahom dozvolom traži da se zauzima za koga? Ne za one koji su svoje mushafe držali na rafama, umotanim peškire, kao što se spominje kada je jedan od efendija pitao svoje učenike šta je to Kur'an, ko će nam dati definiciju Kur'ana, pa jedan se mali javlja, kaže Kur'an je jedna, kaže, debela knjiga umotana u peškir, dignuta visoko na policu i niko je ne smije dirati. Znači, to je jedna bila definicija koja govorila o zaista stanju kod muslimana. Neko sviju, da se neko ne da ne kaže, vidite kako oni samo govori da ništa nije valjalo prije nego što je došla ova sahva, procvat u davi. Ne, bilo tu zaista i Bošnja, oni iskreni koji su Kur'an ne samo u mjesec dana učili, nego po više puta, kao što je to radio naši dobri prijedovnici. Ali ja kao dijete se sjećam, takvi su bili Kur'an, vazda su motavali u salavete i rijetko se uzimali. Od smrti do smrti. Kada neko preseli, uzima se Kur'an i nauči se sve iz Kur'ana. Zna se tamo šta će se učiti iz Kur'ana. Ima ovako tamo u zadnjoj trećini malo oni listovi požutjeli od čitanja, kada otvoriš tamo, ono Jasin. Znači, to je se u većini slučajeva bilo, da neko kaže, predavač govorio kako se prije Kur'an nije učio. Istina, učio se Kur'an, ali kod određenog dijela ljudi, sad je to puno, puno bolje. Molim Allah te barek da to bude još bolje. Dalje, hadis kom je stoji kaže da će se učaču Kur'ana reći uči i penji se u džennetu. Znamo da u džennetu imaju deređe. Tvoje mjesto kod posljednjeg ajeta kojeg proučiš. Kada uči i penji se, uči ga lijepo kao što ga učio na dunjalku, tvoje mjesto ondje gdje staneš sa posljednjim proučenim ajetom. Zato trebamo se truda što više učimo Kur'ana na pamet. Pored toga što ga naučimo lijepo učiti, po težvidu da učimo i na pamet. Nikada nije kasno. Neko će reći ja sam već ostario, ne ide u glavu. Ono jest da je starijim osobama puno, puno teže. Ali trudi se pa koliko možeš. Druga naša obaveza, nakon što naučimo lijepo učiti Kur'an po težvidu, šta je na nama dalje da činimo? Da učimo redovno Kur'an. Ne vrijedi, dragi brate, cijena sestro, nakon što te Allah obdario lijepim učenjem, podučio te Kur'an da lijepo po težvidu tečno učiš, nakon što si veliki trud uložio, da ostaviš taj Kur'an. Kada nemam sad vremena, dunjaluk me obuzo, žena, djeca, trka za dunjalukom. Nije istina. Ko hoće, može svaki dan da sebi da u tom i tom periodu, kada njemu najbolje govara, da li će to biti prije sabaha, kada je najbolje, znači zadnjoj trećini noći da se uči, ili poslije sabaha, pa da nakon što završimo sa klanjanjem sabaha, da ostanemo na mjestu gdje smo klanjali, da zikrimo Allah te barek ta'ala, da učimo Kur'an i nakon što sunce izađe, da klanjamo 2 rekata duhe namaza, ko tako uradi ima nagradu, kao što kaže Allah poslanik alejhi selam, kao nagradu hadža i umre. Znači, svako jutro, koliko želiš da imaš nagradu koju postignu hadžije i oni koji odu na umru, poslije sabaha, pogotovo kod nas to lako.
Kod nas 35 minuta ezan prije izlaska sunca uči. Tamo u Saudiji, čim zora nastupi, odmah se ezan prouči za sabah namaz. Pa ti imaš sat vremena poslije, možda i jače, da budeš na mjestu u džami, da zikriš dok dođe onaj izlazak sunca. Nakon što sunce izađe 15 minuta, ustani, klanjaj 2 rekata i ako boda, Allah će ti upisati nagradu hadža i umri. Ne da će s tebe pasti obaveza hadža i umri ukoliko nisi otišao na hadž, nego samo imaš sevape onoga koji postigne na hadžu i umri. Znači moramo nastojati da što češće učimo Kur'an. Kaže Allahum poslanik alejhi selam: "Men qara'a harfan min kitabillah falahu hasana, wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf." Hadis bilježi imam Tirmidhi, hadis je hasanun sahih. Kaže Allahum poslanik alejhi selam: "Ko prouči jedan harf iz Kur'ana ima za to dobro djelo, a dobro djelo se desetorostruko nagrađuje." Ne kažem, kaže Allah poslanik alejhi selam, da je elif lam mim harf, već je elif harf, lam je harf, mim je harf. Znači samo što kažemo elif lam mim, 3 dobra djela, puta 10, 30. Koliko ima na jednoj stranici? Puta 10. Subhana, to je velika nagrada za onoga koji prouči samo jednu stranicu, a kamol kod sebe natjera. To je ko više tu ne radi o tome, ti sebe natjera. Treba ono iz početka, vjerujte mi, kada osoba stekne naviku da se dnevno druži s Kur'anom, ne može bez toga. Kao što mi jedan od hafiza nedavno kaže, ja kad ne učim Kur'an dnevno po sat i po 2, loše se osjećam, nešto mi fali. Znači to je ta navika. Zato i mi trebamo da steknemo tu naviku, pa makar 10 minuta za početak, pa ćemo vremenom, ali ako će biti 10 minuta, ako će to biti jedna stranica, nek ostane jedna stranica svaki dan, u svako vrijeme, pa će ti Allah nakon izvjesnog vremena dati snage, pa ćeš povećati na 2 stranice, pa na 3, pa na 5, pa na 10, pa na džuz. Znači to je neki možda minimum koji bi se trebao svakog dana proučiti. Ne samo za Ramazan, dođe za Ramazan, kaže, sad se trebamo neka pripremiti, nastoji da proučimo Kur'an bar jednom. To treba da bude u svim ovim ostalim mjesecima, a za Ramazan se treba posebno pripremiti i natjerati da proučimo Kur'an više od jednom, 2, 3, 4 puta, kao što su radili to naši dobri prijedovnici, da bi učili Kur'an svako 10 dana da bi završavali sa učenjem Kur'ana. Neki bi svako 7 dana, pa pođe recimo ponedjeljak završi ga u nedjelju. Neki bi u 3 dana hatmu učinili i tako dalje. Znači moramo se tjerati da steknemo tu naviku da redovno učimo Kur'an, jer je Allah tebarek ta'ala drago djelo koje se redovno čini, pa makar bilo i malo, kao što prenosi Aisha radijallahu anha. Kada se govori o Kur'anu, bitno spomenuti da se Kur'an može učiti i stojeći, i sjedeći, i ležeći, i dok smo u hodu, i pod abdestom i bez abdesta. Ono što je bitno spomenuti jeste kada je osoba kad nije pod abdestom, da ne treba doticati Kur'an golim rukama. Koliko koristi rukavice, koliko koristi salavetu i tome slično, može. Ali golim rukama da ti neko otvori da ti pod abdestom čita Kur'an, uči Kur'an. Ili ono što znaš napamet dozvoljeno da učiš dok nisi pod abdestom i tako dalje. Četvorca imama su zauzeli jedno mišljenje da je učenje, da je dozvoljeno učiti Kur'an bez abdesta, ali ga ne smije se doticati. Znači da se ne smije doticati Kur'an bez abdesta, to je stav četvrci imama Ebu Hanife, imama Malika Šafije, imama Ahmeda ibn Hanbala. Svakako da je najbolji da osoba kada uči Kur'an da je pod abdestom, da je okrenuta prema kibli, ili još šta je najbolje da je u namazu. Kada učiš Kur'an da si u namazu, pa ako ne znaš puno napamet na filu kada zanijetiš, uzmi Kur'an, uči gledajući dok si na namazu. Tako, znači moramo da navikavamo svoj nefs da podnosi što više da se druži uz Kur'an.
Treća naša obaveza naspram Kur'ana plemenitog jeste da spoznajemo njegovo značenje. Oni koji znaju arapski jezik, njima je to svakako puno lakše, ali oni koji ne znaju, Allah je tebareke ta'ala dao mogućnosti da nakon što proučiš jednu sahifu, jednu stranicu na arapskom, da odmah poslije nje pročitaš i prijevod. Pa da vidiš šta se to radi, govori na toj stranici. Kada učimo, kada klanjamo, kada smo na namazu, da naučimo prijevode Fatihi obavezno. Oni mali sura, zadnjih 10, 20, koliko zna, koje često i znači vrlo često aman vazda učimo dok klanjamo one sunnete dnevne ili dok smo na ovim namazima, da naučimo, kada učimo kul a'udhu birabbin nas, šta to znači, kada učimo tebet jeda, alam tara kejf, to sve kratke sure, znači nikom nije teško naučiti prijevod. Puno je lakše doživjeti namaz kada znate o čemu se radi, šta se govori u toj suri, u tom dijelu Kur'ana kojeg učimo. Znači moramo da saznajemo značenje Kur'ana, da imamo tefsire, da pa da pogledamo tefsiru šta se to misli pod tim ajetom, šta je povod objave tog ajeta i tako dalje i tako dalje. To su sve stvari koji nam pomažu u našem držanju za Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah tebareke ta'ala: "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun yadabbaru ayati wa yatadhakkaru ulul albab." Knjiga koju ti objavljujemo blagoslovljena je da bi oni o riječima njezinim razmislili, da bi oni znači o riječima njezinim razmislili, znači da razmišljamo o Kur'anu i da bi oni koji su razumom obdarani pouku primili. I četvrta stvar, da malo skratimo sa pojašnjenjem ovih naših obaveza, jeste sljedeća. Nakon što naučiš Kur'an, učiti Kur'an, redovno ga uzimati, nakon što spoznaš njegovo značenje, to nije dovoljno. Četvrta stvar, koja je ujedno najbitnija naša obaveza prema Kur'anu, jeste rad po Kur'anu. Sve ove prethodne tri možemo reći da su to sredstva koja vode ka cilju ovom četvrtom, a to je rad po Kur'anu. Ukoliko osoba zna učiti Kur'an, lijepo, po težvidu, tečno, redovno ga uči, zna značenje toga što uči i pored toga ne primjenjiva ga u praksi, teško njemu. Kaže Allahov poslanik alejhi selam hadisu koji bilježi Imam Muslim: "Wal Kur'anu hujjatun lak aw alik." Kaže Allahov poslanik alejhi selam: Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Teško onome koji je sve ovo prvo troje ispoštovao, primijenio u praksi kod sebe, a zatim zapostavio zadnje, najbitnije, to je rad po Kur'anu. Sve su ovo sredstva, kao što smo rekli, koja vode ka tom cilju, a to je rad po Kur'anu. Kada vidimo da je Allah tebareke ta'ala Kur'an nešto halalio, da i mi to radimo. Kada vidimo da je Allah tebareke ta'ala nešto oharamio, zabranio, da mi to odmah ostavimo. A ne da filozofiramo, da kažem, pa nije to, ima neki kada to može. Ashabi, ridvanullahi ta'ala alejhim, nisu puno filozofirali, nisu puno razmišljali, govorili, a možda nije to tako. Jel čuo naredbu, odmah kažu sami'na wa ata'na. Nisu pitali, kada kaže poslanik alejhi selam uradi to, je li poslanik alejhi selam po ti mislio uradi ako hoćeš, da je to meni mustahab, ili uradi što moraš. Jer neki smatraju da naredba ne znači obavezu, nego ponekad znači da je nešto dozvoljeno, mustahab, poželjno učiniti i tako dalje. Znači, ashabi nisu puno pametovali, već su se držali onoga što Allah tebareke ta'ala od njih traži, što poslanik alejhi selam od njih traži, a klonili se, ostavljali ono što im je poslanik alejhi selam i Allah tebareke ta'ala zabranio. To je otprilike što sam želio večeras da spomenem kada je u pitanju razmišljam o Kur'anu, o našim, to su karakteristikama vezane za Kur'an
neki, znači nisu to bile sve karakteristike, sve osobine Kur'ana, bilo je 7, da ih spomenimo, da ih ponovimo. Ko će mi spomenuti prvu? Ili bilo koju, hajde, koju zapamtio? Jedna. Ne, to su obaveze. Osobine, karakteristike, oni prvi 7 što smo spomenuli. Prva je da je uputa bogobojaznima. Druga karakteristika osobina? Istinu od neistine. Da, jeste, da to je Furkan, da nam razdvaja istinu od neistine, da je lijek, da je duša, znači, dalje, uputa ljudima, odlično. Imamo 6. i 7. Nur, da je svjetlo koje vjerniku pomaže da hodi prema Allahu te barek ta'ala njegovom džennetu, da vidi na putu šta mu smeta pa da zaobiđe ili da preskoči, da ne pani u tu rupu. I 7. koju sam spomenula, to je da nas ono... Da ostavimo sve što je haram. Nije, nego da je time raspoznajemo da nas Kur'an upućuje onome što je najbolje, najispravnije. Sad naše obaveze koje su puno bitne i koje trebamo u svojoj praksi da sprovedimo, a to su imaju 4. Prva, učenje Kur'ana lijepo, pravilno, po težvidu. I svakako, nakon što nešto naučiš, želiš dobro sebi, želi dobro i svome bratu muslimanu. Ja kažem, svaki od nas koji je Allah te barek ta'ala počastio da uči Kur'an, da znaju Kur'anu, nakon što stupi u brak, dobiju djecu, katastrofa je velika da se vape poučavanja svoje djece da nekom efendi, nekom šeju, nekom daji, tako dalje. Bolan, to je minimalno što, znači minimum kojeg možeš dati svojoj djeci. Podučit ga tim harfovima arapskim. Da nakon što preseliš na onaj svijet, da ti stižu sevapi na konto tvojih dobrih dijela. Preselio si. Da li ako je tvoj sin, tvoja kćerka podučila drugog, znači tako ide u lanac dokle Allah te barek ta'ala tjedne. Znači to je veliki sevap, podučiti nekom Kur'anu. Hajrukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allama. Najbolji su od vas oni koji nauči Kur'an, a zatim njom drugi podučavaju. To je prva obaveza. Druga? Ustrajnost, znači redovno da ga učimo. Redovno. Treća? Da ga razumijemo. Da podučimo se njegovom značenju, da vidimo šta Kur'an to od nas traži, pa da to radimo. Šta Kur'an od nas, na šta nas upozorava da to ostavimo. I četvrta, najbitnija, da radimo Kur'an. Rekli smo, teško onima koji znaju i lijepo učiti Kur'an, koji ga redovno uči, koji ga razumiju i poslije toga svega ne rade po njemu. Da nas Allah sačuva od toga, da nas Allah učini da budemo na putu njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da budemo u njegovom društvu, u društvu poslanika, šehida, dobri, iskreni vjernika u džennetul firdevsu. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. I za kraj da spomenemo samo da u četvrtak ako Bog da u Vogošu u KSC, znači sa gostuje muftija Sadžački Muamer Efendi Zukorlić u pola osam, pa budu, znači svi ste pozvani, imaju plakate i sve, ali eto opet je brat rekao da spomenemo to. Je li ima još šta se nade? To je to. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.